Vlada je također zabranu izvoza mleka produžila do kraja oktobra, ukinula zabranu izvoza dizela. Uredba o zabrani izvoza goriva produžena je do 31. oktobra. Izmenjena su ograničenja cena za neke proizvode. Kada je reč o cenama namirnica, ukinute je ograničenje cena za mleko sa 2,8% mlečne masti, ali će maržena sva mleka biti 10%. Maksimalna maloprodajna cena dugotrojnog mleka od 2,8% mlečne masti u pakovanju od 1 litra razvija ranije je bila ograničena na 120 dinara. Cene ulja, brašna i svinskog mesa ostaju iste. Cena kilogram kristal šećera je ranije bila ograničena na 102,99 dinara, a piletinu u prodavnicama 299,99 dinara.